Bivši premijer Republike Srpske Aleksandar Džombić izjasnio se u Okružnom sudu Banja Luka da nije kriv za krivično delo zloupotreba službenog položaja ili ovlašćenja, a za kojega tereti optužnica Republičkog javnog tužilaštva Srpske. On je optužen da je nezakonito dodelio kredit IRB-a Energolini Zvornik 2012. godine u iznosu od 19,4 miliona konvertibilnih maraka, iako je bio svestan da korisnik kreditno nije sposoban i da neće moći da vraća kreditna sredstva.